I Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru rečeno nam je da još uvijek u tu ustanovu nije stigla potvrda sa instituta Torlak, da je jedna osoba iz ovog grada zaražena koronavirusom. Doktorka Majda Iković ističe da je 1700 lica u samoizolaciji i da su dobrog zdravlja, da ni jedan sugrađanin kojem je uzet bris iz nosa ili grla, koji je testiran u Novopazarskom Zavodu za javno zdravlje, nije pozitivan na koronavirus. Drago mi je što i danas mogu da saopštim da nemamo virusološki dokazanog registrovanog obola od koronavirusa u opštini Tutin i gradu Novom Pazaru. Sve osobe koje su u izolaciji telefonski su kontaktirane i dobrog su opšteg zdravstvenog stanja. Završena je edukacija medicinskih sestara i tehničara Doma zdravlja Novi Pazar, Doma zdravlja Tutin i opšte bolnice Novi Pazar. Edukovane su u cilju uzorkovanja brisova ukoliko dođe do masovnog testiranja. Pozivamo sve građane još jednom da poštuju odluke Vlade Republike Srbije i Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Još jednom naglašavaju i demantuju vijest na sajtu COVID-19 da su dvije osobe iz Novog Pazara oboljale od virusa, već da je došlo do tehničke greške i da su to osobe sa prebivalištem u Rašci. Pre dva dana smo primetili grešku na sajtu. Ono što mogu da potvrdim da je samo jedan uzorkovan iz Zavoda za javno zdravlje i poslat pozitivan koji živi u opštini Raška. Da je druga osoba verovatno tehnička greška i da smo mi to nadležnim institucijama prosledili molbu da vide o čemu se radi. Od koronavirusa u Srbiji je preminulo 16 osoba, saopštene danas na konferenciji za medije. Prema posljednjim podacima zaražene su još 44 osobe, pa je ukupan broj 785. Do sada je na institutu Torlak testirano ukupno 3084 osobe. Prema riječima epidemiologa Predraga Kona, procenat smrtnosti je 2,04%. Apelujemo na sve građane da poštuju mjere i odluke Vlade Republike Srbije.